Umjesto u ovom objektu, koji je odavno bio neuslovan za održavanje nastave zbog radova na iskopu uglja na obližnjem kopu, od početka ovog polugodišta učenici su u adekvatnim i sigurnim prostorijama. Stvarno sam presretna što smo krenuli, što smo dočekali ovu da i mi imamo našu novu školu. Stvarno zaista je divno, iako u našoj staroj školi ima lijepih uspomena i lijepih trenutaka, mnogo zabave je bilo, ali ipak mislim da će ova naša nova škola biti zaista dobra. Moja nova škola je prelijepa. Hodnici su veliki, učionice su super i tople, pa škola mi je super. Svi smo radosni i sretni što smo se konačno uselili u nju, jer 245 učenika koliko pohađa ovu školu je zaista imalo zadnjih godina, a posebno par mjeseci jednu traumatičnu situaciju, i svaki dan smo imali miniranja, znači za potrebe rudnika, gdje su djeca osjećala strah i morala su izlaziti u određenim terminima napolje, prekidati nastavu. Toga više neće biti. Novi objekat se nalazi na drugom kraju naselja gdje nema iskopa uglja. Početkom ove školske godine roditelji su iskazivali nezadovoljstvo što djeca nisu od septembra već u novom objektu, ali se sa resornim ministarstvom tada iznašlo rješenje, o čemu je naša medijska kuća izvještavala. Iskoristit ću priliku da se zahvalim roditeljima na njihovom razumijevanju što smo evo premostili ovo prvo polugodište gdje su oni išli u obližnje škole. I obećali smo da će početkom drugog polugodišta njihova djeca dobiti novu školu, novi objekat, i evo uspjeli smo da ispunimo to obećanje. Radost iskazuju posebno učenici koji su prethodno polugodište pohađali u školama u drugim mjestima, ali i nastavnici i menadžment škole. Dok nismo išli u naš novi objekat, dok su radovi još bili u toku, pohađali smo osnovnu školu Tresičtenica. Dobra je škola, ali bilo bi dobro da ima i šala. U novi objekat osnovne škole Banović i Selo uloženo je više od 2,5 miliona konvertibilnih maraka. Objekat ima sve sadržaje za modernu nastavu, izuzev fiskulturne sale. Potrebno je urediti i dvorište oko škole. Mi smo u nekoliko navrata i posjedovali i uključili se aktivno u pomoć prilikom izgradnje ove škole. Prije svega općinska administracija je bila na usluzi 24 sata, s jedne strane, s druge strane materijalno smo pomogli sa 40.000 maraka u prošloj budžetskoj godini. Pored toga smo učestvovali u uređenju i sanaciji terena. Nadamo se da će u narednom periodu biti sluha i od svih nivoa vlasti i lokalne zajednice da se ovaj projekat nastavi i da se realizuje, da bi djeca imala normalne uslove za odvijanje svih vidova nastave i van nastavnih aktivnosti. U menadžmentu škole, općini, ali i ministarstvu vjeruju da će uskoro osigurati sredstva i za izgradnju fiskulturne sale, i to već u ovoj godini.